ostao je bez kapitena Grbića i bez golmana Bojana Trivunovića, ali isto sa bar prizušnicima koji ćemo kasnije. Uz ostatak, uz ostanak ostale ekipe, danas nema golmana Nikole Savića koji će biti podrška Mladom Miljeviću koji će od ove sezone biti broj 1 BG. Evo sada napada za BG, ide Mladen Novak, velika šansa, Mladen Novak, 1-0, sjajno je prošla ova duga lopta Nikole Kosovića prema Mladenu Novaku, 1-0 vodi BG. Sjajno sada Vokić odigrava za Terzina, Terzin fenomenalno menja stranu, dobar napad Slobode, odlično prolazi. Evo prilike, velika šansa za Slobodu, Terzin Stefan je šutirao, biće ovo korner za ekipu Slobode. Centrira Popović, dobro je ovo centar šut, odlična šansa, Terzin je šutirao glavom, ali pored gola, sjajna šansa za gostujuću ekipu. Isprema Markoviću, Marković nije uspio da zadrži ovu loptu, Jevremov je sjajno reagovao, ide kontra Begija, Jevremov sa loptom centrira, ne uspio lopta da dođe do Carića, sjajno se isprečio tu Jovandić i sada gosti pokušavaju da organizuju kontru, Popović sa loptom. Popović, Terzin se okreće licem prema golu, šalje drugu loptu, ide lopta do Misića koji nije u opsedu u ovoj situaciji, Misić velika šansa, 1-1, sjajno je ovdje igrač sa brojem 9, Karanović propustio loptu, očigledno je Karanović bio u opsedu, propustio loptu, Misić je ubacio iz drugog plana, natirao Miljevića, 1-1, sjajna kontra gostujuće ekipe koju je započeo tu na sredini terena Terzin i sjajnom loptom pronašao Misića, fenomenalna akcija gostiju. Ima Sloboda tu sjajnih par skakača i brzo ovo izvode, lopta ide prema Vokiću, Vokić ne uspeva, Kosović ispred njega, Popović vratio do Čubrila koji šutira pored gola, ponovo Srahije Mićević, lopta prema Filipu Brankovu, njega smo malo vidjeli u prvom poluvremenu, sada prolazi Filip Brankov, Branko može ovo da bude dobar napad domaćih, Branko dugo drži loptu, desno prema Novaku, Novak ima prostora, centrira Branko, odlična šansa da domaći, ali šutira je protiv gola. Centrira Jonjev, Mijatović, lopta do Kosovića dolazi, Kosović šutira, Živko brani, velika je gužva, ništa na kraju. Zanimljiva situacija u kojoj nije ništa dosudio na kraju. Eto, gol out za gosti. Pokušavaju gosti sada da organizuju napad, ali Kosović to prasica i to je to. Sudija Milivoje, znači kraj prvog poluvremena. BG 1, Sloboda 1. Sve je spremno za početak drugog poluvremena. Izmjena u redovima BG-a. Igrač sa brojem 2 na terenu, Danijel Zambo, najbolji strelac prošlogodišnjeg Karavana, područje fudbalske lige iz Renjanina. Evo lopte prema Galiću sada, ali Miljević greši. Galić, velika šansa, brani Miljević, skupio se Miljević u ovoj situaciji, brzo gosti izveo ovaj slobodan udarac. Lopta kod Savrića. Savrić, odlična lopta prema Jonjevu, dobro je ovo napad Begija. Jonjev ima prostora centra, Jonjev centrira, Zambo preko gola. Sjajna ovo prilika bila za Danijela Zamba, momka koji je ušao u vremenu. Zamenio Filipa Brankova. Vidjet ćemo što mogu gosti iz ove situacije. Popović dobro centrira. Bila je ovo dobra prilika za Vrbačkog, ali bit će korner, odlično je reagovao Savrić. Mijatović je spreman da izvede ovaj slobodan udarac. Velik zalet Mijatovića, Mijatović šutira pored gola. Slabo je šutirao u ovoj situaciji ovaj Mijatović. Milin centrira, dobar centar šut. Gužve 16 metara, ali Kosović šutira, siguran je Živko, bio ovo lagan posao za njega i sada kreće kontra Slobode, lopta prema Vrbačkom. Tu je Kuburović, sjajno Kuburović ovdje oduzima loptu Vrbačkom.
Milin centrira, dobro je ovo centar, to prema Mijatović, ali izbacio odbrana slobode. Kuburović šutira, Kuburović, dobar pokušaj preko gola. Pokušaj na ovom bijanu loptu, smo gledali među Andrej Kuburović, ali preko gola. Šutira će ipak Milin dobro šutira, ali laka ovo lopta za Marka Živkova, koji danas brani fenomenalno, sem tog gola na početku meča. Pun je kazneni prostor u gostiju, Milin spreman izvede korner, dobar centar šut, Kosović, gužva je, Jonjev šutira preko gola. Šutira je Marko Jonjev ovdje. Kuburović, traži Jonjeva. Milin, dobro se Belgija, Milin, može ojača lopta Aleksandra Milina. Ali sudija sada daje drugi žuti karton Aleksandru Milinu i crveni zbog prigovora. Kakva nesmotrena situacija Aleksandra Milina. Aleksandar Milin burno reagovao i dobio žuti karton. BG ostaje se igračem manje u 88. minutu. Nikolić, sjajni driblzi Nikolića, lopta kroz Zambu, pušta u prostor Novaka, da li možemo da Novak da dođe do ove lopte, Novak i Živko, brži Novak, Milivojev ništa ne svira u ovoj situaciji, da li je ovo penal za BG i penal za ekipu BG-a u 90. minutu, konsultovao se ovdje sa pomoćnikom Stojanovićem, sudija Milivojev i nakon kraće konsultacije dosudio penal za ekipu BG-a. Sjajno je loptu ovdje dobio Mladen Novak, uspio da odbiše golmana Živkova. Biće kazneni udarac za ekipu BG-a. Novajlija redovima BG-a. Vidjet ćemo da li već na prvom meču možda postane miljenik navijača. Zambo i Živkov, oči u oči. Zambo, gol. 2-1 vodi BG, Daniel Zambo je strelac. Veliko slavlje domaćih navijača sada u ovim trenucima. Potrkao je Marko Živkov i BG dolazi do prednosti do 2-1, verovatno i pobede. Treba napomenuti da se gostujući fudbaleri može nakon dolaska do igrača više izlaska Aleksandra Milina zbog drugog žutog kartona malo opustili i krenuli u napad, a da je BG to sjajno iskoristio. Izvešće sada Zambo ovaj slobodan udarac. Vraća loptu pozadi prema Mijatoviću. Mijatović ulazi u sredinu. Mijatović ima prostora za šut. Mijatović šutira. Dobar pokušaj preko gola ipak. Lopta ponovo kod Živkova. Živkov ispucava daleko prema Vokiću. Vokić glavom prema Galiću, ali tu je Kosović. Gužva sada na sredini. Popović i Nadaški. Skače odlično Nikola Kosović. I to je to. Kraj svira u ovom trenucima Milivojev, Bojan, Bjelji, Žitišce, Sloboda, Novi Kozarci, 2-1.